Jedinstveni koncept konferencijskog sadržaja i značajnog izlagačkog učešća brojnih firmi potvrđuje našu ispravnu orijentaciju, ali i potrebu da o ovim pitanjima iznesemo svoja stajališta, kao i da damo priliku stručnjacima da kažu ono šta očekuju od ovog sektora u perspektivi, zatim da naučna i akademska zajednica te predstavnici vlasti, ali i proizvođači koji će predstaviti na ovom sajmu. Trajno opredjeljenje sajma Energa je daljnji razvoj i napredak sa ambicijama uključivanja regiona u procese u budućnosti. Ono što smatramo da je ove godine od posebnog značaja, to je da smo dodatno uključili i dobili partnera regionalnu razvojnu agenciju SERDU i to oni će organizovati zajedno s nama B2B susrete s velikim brojem kompanija koje su se već preko web aplikacije prijavili. I ono što smo još također učinili u razliku od prošle godine, Energa nije samo na datum kad se dešava, Energa je od energije do energije. Tako da naša aktivnost u protekloj godini dovodi do toga da sada Energa kao sajam ima jednog partnera, bratski sajam, koji je sigurno najveći regionalni sajam kada je u pitanju energija, industrija i rudarstvo. Energa je postala, rekla bih, ne samo bosansko-hercegovački brend, nego brend cijelog regiona. Ovdje u Sarajevu danas imamo velike kompanije koje se bave energijom, okolišem, dizajnom u cilju stvaranja određenih tehnologija i tehnika koje mi koristimo u kući, a sve u cilju uštede energije. Ono što me posebno raduje jeste da ovaj sajam prate i određene konferencije i nadam se da će te konferencije polučiti dobrim rezultatima kako za biznismene, da im se daju određene ideje kako da unaprijede i modernizuju tehnologije i unaprede svoje poslovanje i biznis, kako za naučnike koji će imati priliku da pokažu svoj naučno-istraživački rad, ali da unaprijede, da dobiju ideje za neka nova istraživanja, ali isto tako i nadam se da će polučiti provodivim i dobrim preporukama za nas političare, kako i na koji način da u ovom sektoru povedemo zemlju u bolju budućnost. Bosna i Hercegovina je zemlja u kojoj imamo veliki broj termoelektrana koje treba modernizirati i omogućiti da se ne samo proizvodi električna energija, nego da se i griju određeni gradovi kao što imamo to u Tuzli, znači omogućiti građanima grijanje po nižim cijenama, ali kao resorna ministrica za okoliš ponosna sam i sretna da izdajemo sve više okolinskih dozvola za čistu energiju, dakle za solarne panele i vjetroelektrane. Naravno, svi investitori kada investiraju u jednu zemlju traže stabilnost i traže određene poruke. Bosna i Hercegovina je poslala jednu dugoročnu, ozbiljnu poruku potpisujući Pariški sporazum da mi želimo tu transformaciju ka čistim tehnologijama i nadam se da ćemo imati što više investitora u čiste tehnologije. Prije svega u 2015. godini smo uspostavili otvoreno maloprodajno tržište električne energije, 2016. godine je balansno tržište, a također u ovom proteklom periodu usvojili smo i nekoliko državnih akcionih planova vrlo važnih za ovaj sektor, kao što je nacionalni plan smanjenja emisija za cijelu Bosnu i Hercegovinu, kao što je akcioni plan za obnovljive izvore energije i akcioni plan Bosne i Hercegovine u oblasti energetske efikasnosti. Ali je i potpuno tačno da ovoj listi nedostaju ključna dva dokumenta, a to je okvirna energetska strategija, neko od vas je, mislim, malo čas i rekao, i zakon o regulatoru električne energije i gasa, tržištu i prenosu električne energije. Ova dokumenta naporima svih nas u Bosni i Hercegovini pod vodstvom ministarstva mi smo pripremili, usaglasili se, ali čeka na usvajanje. Ja sam uvjeren, bez obzira što ova godina nije baš sjajna godina za donošenje velikih odluka, da će bar jedan od ova dva dokumenta biti implementiran i usvojen u institucijama koje su za to zadužene. Vjerujem da imamo dovoljno vremena za jedan ili drugi. Ja bih volio naravno da usvojimo zakon jer nam je on
vrlo važan kada je u pitanju organizovano tržište električne energije. O tome će vjerovatno